Dobrodošli svima na ovaj video kanal. Ovaj video kanal vam predstavlja i daje nebeska ljubavna pisma koja su nam nekada i sada poslata od Gospoda našeg Isusa Hrista i Presvete Bogorodice, kako bismo se na pravi način pripremili za nebesko venčanje jagnjeta Božijeg. Danas predstavljamo reč Božiju koju je izgovorio Gospod naš Isus Hristos u Svetom manastiru Novog Jerusalima, Rumunije. Reč Božija na praznik Silaska Svetoga Duha, drugi dan. Otvaramo knjigu Moje reči i sedimo u njoj drugog dana praznika Pedesetnice, sinovima koji čuvaju dolazak moje reči na zemlju u moje vreme sa vama. Vi ste moji svedoci na kraju vremena, da sam kroz vas prošao da ponovo dođem i ponovo stvorim novo stvaranje, jer je u pismu zapisano moj rad sa vama, obnova sveta, preporod, kada sve prođe preko pred prestolom mojim za njihovu obnovu. Počevši od čoveka, jer ja za čoveka sve ih sazidah, i rečju ih sazidah, pa tek onda sagradih čoveka, po Ocu i Sinu i Svetome Duhu savetovaše da daju čovek telom i dušom i duhom života i da ga učinim carem i sve mu potčinim. O, i kakav me je bol zadesio kada se on, čoveče, uzdigao iznad mene da bude veći, da ne bude Gospod prvi. Ali ja sam bio reč Oca, Sin Oca Boga, i odmah sam seo da bdijem nad neprijateljem. Zlim duhom koji je prišao čoveku i pokvario njegovu lepotu i odveo ga iz poslušnosti Bogu Tvorcu. I od tada je prošlo 7000 godina, otkako je čovekom vladao greh. O sinovi, nema istinitije smrti od greha, kao što je izlazak čoveka ispod ruke Božije da bi bio veći od Boga, Tvorca sveta i čoveka, ove velike sramote koju je čovek naneo na Boga rukom sagrađen. Božiji, i oživeo dahom koji je Gospod postavio u telo sagrađeno od zemlje. Po liku i podobiju mojem, ovo je kraj današnjeg programa. Neka vas Bog blagoslovi i čuva uz njegovo presveto srce. Amin. O sinovi, primio sam veliku nepravdu od svojih stvorenja i neprijateljstvo je stavljeno između čoveka i mene nakon što je želeo veće između mene i njega, a onda se greh rodio na zemlji i postavljen između čoveka i mene, a Bog gleda od tog vremena do danas dan sa svom anđelskom pratnjom. Sa svim silama nebeskim bestelesnim, da ne hodaju u carstvu večnosti od lakomnog čoveka za vlašću nad zemljom i nad nebom, kao što je prvo sanjao svoje uzvišenje svoje nad Bogom. O, ali tada je čovek pao je sa neba, i ja sam sakrio od njega nebo i svu nevidljivu tvorevinu Božiju, i stavio sam pokrivač na oko čovečije, i ostalo je za njegov pogled samo stvorenje koje vidi čovek, od tada do danas. A neviđene stvari Božje tvorevine ostale su u tajni i čekaju svog Tvorca za svoje delo. I čovek je došao pod greh, pod razdvojenost između njega i Boga kroz greh u njemu. Eto misterije koju ne razume čoveka koji se bavi grehom nad svojim telesnim životom, jer čovek svoju dušu podvrgava vlasti greha, smrti, jer smrti nema, nego je samo greh ono što čoveka odvaja od život sve vreme. I sve vreme čovek se pokorava grehu sa kojim je ostao. Nakon što je izgubio Boga, uzdigli smo čoveka od Boga da ne zadrhti od straha u svom životu na zemlji. On svojim umom ne zna da je greh smrt koja ga je odvojila od Boga, a gle, čovek čini greh i osjeća zadovoljstvo da ga čini i trči za grehom. Jadni, jer je sa neba dao čoveka na greh 7000 godina izlazim na put čoveka na način i oblik da ga ne ostavim pod bolom greha. I pun sam milosti za izgubljene Boga 7000 godina, od čovek je bio pobeđen grehom. Sinovi, grijeh koji je počinio čovek postavio je razdijelnu zavjesu između vidljivog i nevidljivog stvorenja Božijeg, i čovek više ne vidi carstvo Božije i nebesku ljepotu vječnosti gdje prebivaju Gospod i sve sile nebeske. Došao sam na zemlju pre 70 godina i izabrao sam rumunsku zemlju da dođem i raširim svoj šator i postavim među ljude glas mog ponovnog dolaska od Oca čoveku. Kao pre 2000 godina kada sam došao tako tajanstveno, tako prikriveno svoju slavu pod likom čoveka među svim ljudima na zemlji. Svoje delo sam završio na divan način, kako su to božanske znale i umele samo sile nebeske, pokrio sam sjaj svoje slave koju imam od Oca, i nakon što sam vaskrsao iz mrtvih da bi učenici mogli da posvedoče istinu o mom božanstvu, još uvek pod tajnom javih im se. Ali pun sile i korak dalje od zauzetog sveta, i rekao sam im nakon što sam pobedio vaskrsenjem, rekao sam im,
dana mi je sva vlast na nebu i na zemlji, a vi idite i ispovedajte moje božanstvo među vama i krstite one koji poverovaće, krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, i pratit ćete znamenja Božija i postavit ćeš ih na zemlju iznad ljudi, jer ću biti s tobom do kraja vremena i Gospod će biti priznat na zemlji. O sinovi, nemoć čoveka da se uzdigne na mesto sa kojeg je pao, iz stanja neba u koje sam ga postavio pošto sam ga sagradio i udahnuo mu duh života. Ova nemoć koju nosi čovek čini Gospod da stoji pokriven i ponižen i lišen slave odozgo pred očima u vreme dela koja se moraju doneti i postaviti na zemlju nad ljudima i za ljude. O sinovi, velika je moja slava, velika je onoliko koliko se krije zbog svoje nebeske veličanstvenosti pred onim tako malim među delima tvorevine Božije. Čovekom, jer je hteo prvi, veliki i ovde. Mali je koliko je ostao, jadan ga. Borim se da razumem štetu koju je izabrao ako je želeo da bude veliki, borim se, ali on mi ne pomaže. O čoveče, ti nemaš nikakve veze sa uvećanjem. Uzalud tražiš da budeš, da možeš, da imaš. Ne možete učiniti ništa ako ste odvojeni od Boga. Evo šta možete da uradite. Možete se odupreti Bogu za greh, da počinite greh koji vas je odvojio od Božije blagodati gore. I koji ste odbacili i nakon što vas je Bog sagradio da budete njegovi, svedok Gospodnji između neba i zemlje, ali niste bili pristojni i bio si gord i onda si rodio greh, protivnika koji stoji između tebe i Boga, a ja ti sve ovo kažem da bi sedeo u gore navedenim značenjima i da prekineš vezu sa smrću, jer smrt nije na ljudima, osim greha koji donosi vremeni kraj čoveku, kojim on može da izabere svoje smirenje i pokajanje i strah Božji kroz ove. Da je mnogo vremena izvan odvajanja od Boga čoveka i da još uvek ne izlazi pod ovim pritiskom. Sinovi, prizor ovde zajedno sa praznikom Pedesetnice u mom vrtu sa vama, obogaćen je duhom utehe koji se sada stavlja na one koji provode sa mnom i sa vama ovde na spomen i poziv za trpezu Pedesetnice. Na dan pred Pedesetnicu podigoše Gospodu pomen i zadušnicu svima koji su do sada usnuli od Adama. I oni dođoše i sjedoše od sila nebeskih i anđelskih za trpezu i ostadoše na prazniku. Praznik Pedesetnice ovde, jer im je data ova radost. Moj rad sa vama u ovo vreme ima moć vaskrsenja, mora da ostvari vaskrsenje onih koji spavaju, koji čekaju, svi čekaju da dođe Gospod kao pre 2000 godina i podignite ih, jer je doneo i donosi vaskrsenje. Drugog dana praznika Pedesetnice stavio sam u knjigu moja i tvoja žurka sa usnulima i prizvao im na pomen. Jer se tajna vaskrsenja otkriva laticu po laticu kao cvet koji u potpunosti cveta u svima. Njegovu lepotu i ime, i ovo ispunjenje donosim na zemlju preko svoje reči koja je izgovorena nad vama i koja proriče vaskrsenje. O, sinovi koji činite istiniti moj dolazak od Oca k vama, i od vas na zemlju, čak i nad onima koji su preminuli sa telom, i to su oni koji veruju više od onih koji su još uvek obučeni u telo. Jer oni koje telo ne zbunjuje svojom skučenošću, oni savršeno vide, svuda vide, od Boga vide i ispovedaju i sačekajte da dođe trenutak ispovesti i donese veliki i dragoceni susret, da će se svi promeniti i ispovedati Boga reč. Ovo je kraj današnjeg programa. Neka vas Bog blagoslovi i čuva uz njegovo presveto srce. Amin.